Jova Dejanović, nekadašnji predsjednik Skupštine grada, prvi je kandidat za ovo visokogradsko priznanje, a na predlog Srpskog narodnog pozorišta. Na drugom mestu je filmski reditelj Želimir Žilnik, koga je predložio književnik Tomislav Keting. Na listi kandidata našla se i direktorka škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović, Slavica Marković, koju je predložila profesor dr. Milena Protić. Među mogućim dobitnicima je i kaćanin Mile Plavšić, inovator, a na predlog Saveta mesne zajednice Kać. Februarsku nagradu mogao bi da dobio i dr. Dragan Munitlak, redovni profesor na Univerzitetu u Novom Sadu. Na šestom mestu je Milan Veselinović, direktor folklornog udruženja Kolo, koga su za ovu nagradu predložili članovi ovog udruženja. Na listi kandidata je i majstor Luka Čilajoš, koga je predložio Zavod za zaštitu spomenika kulture. Na osmom mestu je Slobodan Kačar, profesor fizičke kulture i nekadašnji bokser, a njega su predložili Bokserski klub Vojvodine i Boćarski savez Vojvodine. Među kandidatima za februarsku nagradu je i arhitekta Miroslav Krstonošić, koga su predložili Emilija i Vladimir Sprema, dok je na desetom mestu na listi kandidata za februarsku nagradu publicista i fotoreporter i umetnički fotograf Borivoj Mirosavljević. Članovi komisije većinom glasova su odbili inicijativu da policajci Zoran Novak i Milan Stamenković budu kandidati za prestižnu nagradu, kao i inicijativu da novosadski bend Frajle bude kandidat za ovo priznanje, jer takvi predlozi nisu u skladu s odlukom o februarskoj nagradi, saopštila je komisija. Na sljedećoj sednici članovi komisije će predložiti kandidata za februarsku nagradu, a konačnu reč daće odbornici Skupštine grada Novog Sada. Podsjetimo, februarska nagrada dodeljuje se kao društveno priznanje za najznačajnija dela i dostignuća građana Novog Sada, koja su u duhu negovanja slobodarske tradicije grada i jedinstva svih njegovih građana. A povodom Dana grada 1. februara, dana kada je 1748. godine Novi Sad proglašen slobodnim kraljevskim gradom.